Zdravo svima. Informaciono-analitička služba je u kontaktu JDC, Željk, Dolov. Počnimo sa sažetim informacijama o korporaciji. Ako ste zainteresovani, možete pauzirati video. Možete detaljno pogledati sve pokazatelje organizacije koja se proučava. Sada ćemo pogledati trenutne pokazatelje organizacije. EOU ushmofolju, Hugolk, ELVO. Ovaj pregled je zasnovan na podacima od 01.09.2025. Prema klasifikaciji Željk Deltom društvo do Asknkodld Dič pripada pod kategoriji Čotkđopuldižge. U poređenju učestvuje 27 organizacija. Potražite odluke donete na kraju videa. Ukupan rezultat kompanije je sljedeći: -5,5 od 10 bodova. Prosječna ocena za podkategoriju je 2,1 bod. Ako pogledate veoma široko, unutar američkog tržišta u celini, vidimo da je prosječan rezultat za celo tržište 1,8 poena. Protiv minus ratinga -5,5 poena za kompaniju EKD Asknofern. Upoređujući dinamiku cene akcija preduzeća EKD Asknofern i preduzeća podkategorije, vidimo da preko 12 meseci akcije EKD Asknofern pokazao promjenu od 36,6%. U odnosu na dinamiku cena za podkategoriju od 23,8%. Tržišna kapitalizacija organizacije EKD Asknofern procenjena na 1,37 milijardi dolara. Sa tržišnom kapitalizacijom od 183 milijarde dolara, podkategorija vredi 183 milijarde dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije procenjena je na -0,6 milijardi dolara. Sa kapitalizacijom podkategorije od 30 milijardi dolara. Upoređujući akcije berze i bilansne kapitalizacije vidimo sljedeće. Deliti EKD Utfnjotels u podkategoriji u slučaju procene berzanske kapitalizacije iznosi 7,51%. Kapitalizacija knjigovodstvene vrednosti je -2,06%. Procena tržišnog učešća organizacije i knjigovodstvene vrednosti podkategorije, loše i -1 bod. Dugovi kompanije iznose -1,16 milijardi dolara. Finansijske obaveze prema bilansnoj kapitalizaciji čine 190% kapitala. Rezultat za nivo finansijskih obaveza preduzeća, loš -1 bod. Odnos berzanske vrednosti kompanije i njene zarade je 0. Prosek u podkategoriji je 51,7. Procena berzanske vrednosti kompanije do njenog profita u poređenju sa preduzećima u podkategoriji, veoma loše -2 boda. Profit za posljednjih 12 meseci bio je -266 miliona dolara. Očekuje se da će prihodi za narednih 12 meseci biti 132 miliona dolara. Ocena indikatora projektovane buduće dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji, prolazan i 0 bodova. Odnos cene i prihoda kompanije je 1,2. Prosek u podkategoriji 4. Ocena odnosa tržišne cene i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, dobro i 1 bod. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je 170 miliona dolara. Budući prihodi za narednih 12 meseci nisu poznati. Ocena indikatora projektovanih budućih obima prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, loše i -1 bod. Prodajna marža je -22,7%, sa prosekom za podkategoriju od 7,7%. Ocena marginalnosti u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji, prolazan i -5 poena. Udeo preduzeća u pogledu broja zaposlenih u podkategoriji je 7,47%.
što je za 1% manje od udela tržišne kapitalizacije. Iznos kapitala po zaposlenom u organizaciji je $1.348.000, a u podkategoriji $1.340.000. Ocena obima kapitala preduzeća po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan i 0 bodova. Dobit po zaposlenom u kompaniji je minus $260,400. Prosek podkategorije $25,900. Procena dobiti po pojedinom zaposlenom u kompaniji u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji tolet minus 5 poena. Udeo u prihodu kompanije po zaposlenom je $1,147.000. U podkategoriji $334.000. Procena prihoda po zaposlenom preduzeća u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji tolet i minus 5 poena. Obim kratkih transakcija je 25,6% sa prosekom za podkategoriju od 4%. Tehnički indikator CAP14 pokazuje nivo od 64% za kompaniju EKD Askendofrnd, dok je u podkategoriji nivo RSI 14 46%. Trenutna cena akcija kompanije je oko $9,02. Konsenzus procena cene za akcije kompanije je oko $9,10. Idemo na tabelu porudžbina, koja vam je dostupna minus veza do nje u zakačenom komentaru. Tabela redosleda sadrži sve odluke koje su prethodno donete u datoj sezoni od strane evaluacionog, informacionog i referentnog sistema za UBKRGOD. Pristup tabeli porudžbine je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat procene vrednosti akcija preduzeća GKD Askendofrnd, informaciono minus referentni sistem JELK u BLOMB doneta je odluka. Otvoreni nalog za prodaju po ceni od $9,01 po akciji. Posao je otvoren zbog činjenice da kompanija ima relativno nizak rejting i dinamiku cena. Procena preduzeća je izvršena na osnovu pristupa procene akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 5,03. Stop gubitak je postavljen na 12,99. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom, onda se nalog automatski zatvara na kraju sednice 01.10.2025 ili posljednjeg radnog dana pre ovog datuma. Ticker AED minus je glavni nalog za kupovinu. Video o glavnom nalogu je već objavljen na ovom kanalu. Kada je jedan od naloga zatvoren minus glavni ili balansni, drugi nalog se zatvara po stvarnoj ceni. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video i što ste koristili sistem pomoći sa ZELK OBLOB.